Okupljanje građana na 15. protestu, jedan od 5 miliona, u Beogradu, počelo je, kao i svake subote, na platou ispred Filozofskog fakulteta. Odatle je krenula protestna šetnja, a kada je kolona stigla do RTS-a u zgradu su ušli lider Dveri, Boško Obradović, i jedna od organizatorki protesta, Jelena Anasonović, sa grupom građana. Demonstranti u zgradi skandiraju policiji: uhapsite Vučića. Veliki broj policajaca nalazi se ispred zgrade RTS-a te se očekuje njihova reakcija. Obradović je pak pozvao demonstrante u zgradi da se okupe i usprotive izbacivanju. Prema najnovijim informacijama, demonstranti su se popeli na krov zgrade RTS-a. Ministar Stefanović naredio je da policija izbaci demonstrante iz zgrade RTS-a. Ipak, vođa demonstranata Boško Obradović poručuje da se neće pomjeriti i da ostaju u zgradi. Ispred zgrade RTS-a su stotine građana koji čekaju ispunjenje zahtjeva večeras, a to je prilika da javni servis pruži prostor građanima koji duže od 3 mjeseca protestuju da se obrate u programu uživo i iznesu zahtjeve. Lideri opozicije pozivaju policiju da odbiju naređenja i pridruže se demonstrantima. Pozivam policiju i vojsku da stanu na stranu naroda. Neka hapse Stefanovića, Vučića, njegovu braću i kumove. Zašto nam ovo rade, rekao je Obradović na stepenicama u zgradi RTS-a. U ulici ispred zgrade RTS-a ugašena je ulična rasvjeta i totalni je mrak. U neposrednoj blizini se nalaze desetine vozila žandarmerije koji su spremni da krenu prema zgradi RTS-a. Neki demonstranti tvrde da policija već primjenjuje silu, tuče i hapsi demonstrante. Ispred zgrade RTS-a oborena je ograda i kontejner za smeće. Situacija je konstantno na ivici eskalacije. Lider Dvera Boško Obradović čuva se za ogradu, dok ga 10-ak pripadnika specijalne jedinice policije pokušava izgurati niz stepenice. Svi policajci su navukli fantomke preko lica.